Resursi, ljudi, prilike. Invest East Serbia. Tražite mesto ili priliku za novu investiciju. Nije vam presudno da ste baš na autoputu i ne želite da previše plaćate zemljište i njegovo opremanje. Želite mesto sa dobrim saobraćajnicama gde još uvek nema velike konkurencije stranih investitora, sa kvalifikovanim radnicima, sa velikim izborom lokalnih dobavljača i gde će vas lokalna zajednica dočekati raširenih ruku i prema vama se odnositi zaista fer. Da, Istočna Srbija je pravo mesto za vas. Istočna Srbija je dobro povezana sa glavnim evropskim putnim koridorima 10 i 4. Tu je Luka Prahovo na Dunavu, železnica i nekoliko aerodroma u okruženju. Jedanaest razloga za investiranje u Istočnu Srbiju. Prvi komšija Evropske unije i 330 km granice sa Evropskom unijom. Kvalifikovana i prilagodljiva radna snaga sa konkurentnom cenom rada. U toku su obimne intervencije na unapređenju saobraćajne infrastrukture u regionu. Velika ponuda lokacija za Greenfield i Brownfield investicije po više nego konkurentnim cenama. Veliki broj potencijalnih lokalnih dobavljača. Brojni primjeri uspešnih investicija. Kvalitetno poslovno okruženje uz odlične podsticajne mere države. Spoljno-trgovinska razmena regiona, uvoz-izvoz je duplirana u poslednjih 5 godina. Očuvana životna sredina i značajni prirodni resursi. Posvećena lokalna samouprava koja u investitorima pre svega vidi partnere. RARIS, vaš stručni partner.